Dobro veče, ja sam Aida Spahić. Evo što između ostalog možete pogledati u večerašnjem dnevniku. Počeo dvodnevni samit Evropskog vijeća. Danas između ostalog i za našu zemlju veliki dan, a to je početak pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom o članstvu u Evropsku uniju. Više od 100 ubijenih u žestokim izraelskim udarima na Gazu u posljednja 24 sata. Selektor Milošević trojicu igrača poslao na tribine, među njima i jednog kojeg su mnogi vidjeli u početnoj postavi. Utakmica Bosna i Hercegovina, Ukrajina večeras na Bilinom polju u 20 sati i 45 minuta. Počeo je dvodnevni samit Evropskog vijeća u Briselu, gdje šefovi država članica Evropske unije raspravljaju o više tema. Danas je između ostalog i za našu zemlju veliki dan, a to je početak pristupnih pregovora s Bosnom i Hercegovinom o članstvu u Evropsku uniju. Šefovi 27 država članica Evropske unije, osim o Bosni i Hercegovini, raspravljaju i o Moldaviji i Ukrajini, kao i o ruskoj agresiji na ovu zemlju. Bitan dio samita je i Gaza i sve ono što se dešava na Bliskom istoku. Podsjećamo, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen rekla je da je Bosna i Hercegovina, od kada je dobila kandidatski status u decembru 2022. godine, napravila impresivne korake u evropskim integracijama. Podsjećamo, naša zemlja je podnijela zahtjev za članstvo u Evropsku uniju 2016. a Evropska unija odobrila status kandidata u decembru 2022. Lideri Austrije, Njemačke, Španije, Luksemburga i Irske podržali su otvaranje pregovora s Bosnom i Hercegovinom uoči početka same sjednice. Bosna i Hercegovina je napravila progres i to podržavamo. U isto vrijeme, Bosna i Hercegovina mora uraditi još mnogo više kako bi dobila pregovarački okvir. Postoje određene stvari koje se trebaju ispuniti s liste 14 ključnih prioriteta koje je odredila Evropska komisija. Ne smijemo se fokusirati samo na Ukrajinu, već i na Zapadni Balkan. Ovi ljudi čekaju godinama da se pridruže. Pregovori im daju nadu. To je element koji ohrabruje reforme. Srednjoročno, sve zemlje Zapadnog Balkana pripadaju Evropskoj uniji. To će biti dug proces, ali ne smijemo ih ostaviti sami i fokusirati se samo na Ukrajinu. Isticanjem zastava Evropske unije na jednoj od najprometnijih lokacija u centru Sarajeva, u ulici Maršala Tita i na zgradi Vječne vatre, kantonalna i gradska vlast simbolično dočekuju odluku o početku pristupnih pregovora. Još jednom podsjećamo, Bosna i Hercegovina podnijela je zahtjev za članstvo u Evropsku uniju u februaru 2016. godine, a status zemlje kandidatkinje dodijeljen joj je u decembru 2022. Josip Juratović, izvjestitelj SPD-a u Odboru za evropsku politiku Bundestaga i predsjednik parlamentarne grupe za Zapadni Balkan, komentirao je za ovaj kanal podršku Bosni i Hercegovini na EU putu. Njemačka kao najveća članica Evropske unije, to je bitan signal da od Njemačke bude jasan signal da podržavamo Bosnu i Hercegovinu na njenom putu. Iako se nije samo Njemačka zalagala, tu je bila Hrvatska, tu je bila Slovenija, pa i vlada Republike Hrvatske je bila u Bosni i Hercegovini sa von der Leyen i sa gospodinom Rutte iz Nizozemske, što je bio isto jako i signal, jer je Nizozemska inače skeptična malo oko proširenja Europe, tako da ima više tih aktera koji su zaslužni, ali jako je bitan signal iz Njemačke i na kraju krajeva i drago mi je i ponosan sam na to da nam je uspjelo stati jedan važan korak jedne male zemlje u Evropsku uniju, prema Evropskoj uniji napraviti. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović pitanjem južne interkonekcije i zahlađenjem odnosa sa Washingtonom u žiži je javnosti hrvatskog korpusa. Neki u tome vide mogućnost vlastitog jačeg pozicioniranja, a drugi pak misle da se velike promjene ne mogu desiti.
Ono što je poznato je da niko do sada uopšte nije kandidovao pitanje južne interkonekcije i američkog upozorenja za neku od sjednica HNS-a. Za to vrijeme u Tomislavgradu u subotu održan je sastanak opozicije HDZ-a u Bosni i Hercegovine. Predsjednik Hrvatske republikanske stranke Slaven Raguš smatra da Dragan Čović nema pravu opoziciju. Kako kaže, nije više pitanje ni južne interkonekcije koliko je važno glasanje u zakonodavnim tijelima. Kvalitetna i prava oporba politike koju predstavlja HDZ Bosne i Hercegovine se mora prakticirati u zakonodavnim tijelima i u izvršnoj vlasti gdje ta takozvana oporba ima svoje članove. Jer dok god se tu podržava sve ono što traži i što predlaže HDZ Bosne i Hercegovine, uvijek će mi draže biti original od loših kopija, lošeg originala. Živko Budimir, bivši predsjednik federacije, smatra da nema opozicije Draganu Čoviću. Smatra da će tako ostati sve dok podrška HDZ-a Hrvatske bude kao do sada. Dragana Čovića smatra vještim političarem. Ono što on ne smije reći ili što smatra da bi njemu moglo biti štetno, on zaduži druge da to govore. Evo, imamo samo drugačiju situaciju oko ove južne interkonekcije, gdje i sam je otvoreno govorio protiv, odnosno iznosio stavove koji mu ne idu u prilog. Ali mislim da je to samo jedna igra, i kada on prihvati da ne ugrožava interese zemljiških država, odnosno ekonomske interese Zapada, da će istog trenutka prestati bilo kakav pritisak na njega. Živko Budimir smatra da ponašanje hrvatskog političkog vodstva u Bosni i Hercegovini u zadnje vrijeme nije kompatibilno sa ponašanjem Republike Hrvatske. U Bosni i Hercegovini čini se da je postupanje nešto malo drugačije, i zbog toga to smatram potpuno pogrešnim. To ima svoje implikacije ili djeluje i na ostale koji žive u Bosni i Hercegovini, ne samo na hrvatski narod, ali ja osobno, mentalno, niti pripadam tom istočnom nekakvom bloku, ne pripadam tom načinu funkcioniranja. Stremio sam cijeli svoj život ka zapadnim civilizacijama i još uvijek smatram da mi tu pripadamo i da tu se trebamo i pozicionirati. Što se tiče odnosa politike HDZ-a Bosne i Hercegovine prema američkoj politici, prema Zapadu, tu naravno ima određeni nesuglasica. To razmimoilaženje treba dovesti u kontekst ruskog utjecaja, ne samo na politike koje uvodi politički vrh Hrvata u Bosni i Hercegovini, nego općenito sva tri politička vrha, da se tako izrazim, u Bosni i Hercegovini. U svakom slučaju, južna interkonekcija je postala političko pitanje, ali i kamen spoticanja u hrvatskom korpusu. Odnos sa SAD-om će se iskristalisati u narednom periodu, jer se pojavila informacija da se i Dragan Čović može naći na crnoj listi. Senički rudari još uvijek nisu dobili plaću za januar, a već je vrijeme da im se isplati i plaća za februar, pa se jutros jedna grupa rudara okupila ispred upravne zgrade rudnika Mrkog uglja Zenica, rekao je predsjednik sindikata pogona Raspotoče Nedžad Duraković. Ističe da će nakon isteka roka krajem ove sedmice Upravni odbor samostalnog sindikata radnika u rudarstvu federacije zasjedati i donijeti odluku o narednim koracima. Nada se da će problem u skladu sa prošlosedmičnim dogovorom na sastanku održanom u Kaknju biti riješen, te da neće biti potrebe za organizacijom protesta u Sarajevu. Zenički rudari su u radnički neposluh stupili 6. marta, od kada se ne odvija proizvodnja u jedinom preostalom proizvodnom pogonu jami Raspotoče. Na sastanku u Kaknju je dogovoreno da se izradi i elaborat o opravdanosti nastavka realizacije programa reorganizacije rudnika Zenica, te socijalnog zbrinjavanja viška radnika, u sklopu kojeg je krajem prošle i početkom ove godine broj radnika u tom preduzeću smanjen za skoro 200. A mještani Buturović polja u novoj borbi. Nakon što su odbranili Neretvicu u izgradnji hidroelektrana, sada se bore da ovo područje zadrži svoju policijsku stanicu. Mještani poručuju da će se bez policijske stanice osjećati nesigurno. Ipak, iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona kažu da do zatvaranja policijske stanice Buturović polje neće doći.
Mjesna zajednica Neretvica, jedna je od najvećih u Konjicu, ima 400 kvadratnih kilometara i pokriva 1/3 grada Konjica. Kako su nam pojasnili, mjesna zajednica Neretvica, mjesna zajednica Jasenik su teritorijalno veći od opštine Neum, od opštine Jablanica te od opštine Čaplina. To je, kako kažu, dovoljno podataka da ovo područje mora imati policijski nadzor. Stanovništva je negdje oko 1700 do 2500, znači to je ono, imamo migracije ljeto, zima, ali jedan problem je to što je puno naselja, velika je disperzija tog stanovništva i imamo neka naselja koja gotovo da nemaju stanovnika ili ima neko od starih, pa su oni izuzetno izloženi tom, jeli, sigurnosnom riziku i pored toga imamo negdje oko 3000 vikendica. Informacija da će policijska stanica u Buturević polju biti zatvorena pojavila se krajem februara. Policijska stanica u Buturević polju postoji više od 70 godina. Kako su nam objasnili mještani, po policijskoj organizacijskoj šemi trebalo je biti 10 policajaca, ipak uvijek ih je bilo 5, sada još manje. Neverovatno je da na 400 kvadratnih kilometara imali smo prije 15 dana imali smo dva policajca i jednog komandira policijske ispostave Buturević polje. Međutim, odlukom policijske uprave u Konjicu i ta dva policajca i taj jedan komandir su formalno pravno povučeni iz policijske ispostave Buturević polje. Oni ne mogu da pokriju teren kompletan. U Konjicu im se pojavio problem nedostatka, jel? Određenog broja kadrova i bilo je najlakše povući te kadrove odavde. Mislim da je to moje neko lično mišljenje, a zanemariti ovaj jedan prostor koji je ogroman prostor, vidite, to je prostor površine nekih opština. Imate manje opštine u BiH koje su manje površinom, pa neke i stanovništvom nego što je ovaj čitav kraj. Ali evo, bojim se da se radi o nekom sistemskom, jel, tom urušavanju i ciljanju. Raspoređivanje policajaca i sve odluke može donijeti samo Ministarstvo unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona, nikako niži nivo policijskih uprava. Policijska stanica Buturević polje neće zatvoriti. Zbog reorganizacije posla u policijskoj upravi Konjic, nedostatka kadrova, znamo koliko u MUP-u HNK već nedostaje policijskih službenika i poboljšanja određenih instanci u poslu, smanjen je broj policijskih službenika, međutim, u mobilnosti policijskih službenika, policijske uprave Konjic, znači pokriće se cijeli teren policijske stanice, odnosno teritorija koju pokriva policijska stanica Buturević polje. Mještani ostaju na oprezu i, kako kažu, spremni su da djeluju. Ističu da su spasili Neretvicu, pa tako neće odustati ni od policijske stanice u Buturović polju. Više od 100 Palestinaca ubijeno je u izraelskim napadima širom Gaze u posljednje 24 sata. Najnovija serija izraelskih napada širom pojasa ubila je i ranila desetine palestinskih civila, prema podacima novinske agencije Vafa. Najmanje 140 ljudi je ubijeno unutar Al-Šife prema saopćenju izraelske vojske, ali nije potvrđeno jesu li ti ljudi bili pripadnici Hamasa, kako tvrdi izraelska vojska, ili civili. Izraelska vojska eksplozivom je danas digla u zrak zgradu u bolnici Al-Šifa. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu ukazao je američkim republikanskim senatorima da će Izrael nastaviti rat kako bi porazio Hamas. Zvaničnici iz 36 država i agencija Ujedinjenih naroda okupili su se na Kipru kako bi razgovarali o tome kako ubrzati pomoć Gazi preko morske rute pokrenute prošle sedmice. Palestinci u Gazi iscrpljeni su dok čekaju mogući trajni prekid vatre. Oni očajnički traže privid mira i stabilnosti u svojim životima. Prolaze kroz sve goru krizu gladi, posebno na sjeveru gdje vlada akutna glad koja je ubila najmanje 27 djece. Resursi i osnovne zalihe i dalje su oskudni. Portparol Dječjeg fonda Ujedinjenih naroda James Elder poručio je da je ovo što se događa u Gazi zapravo rat protiv djece. Istakao je da je UNICEF isporučio mnogo medicinskog materijala bolnicama, međutim smatra da bi trebalo dostaviti mnogo više pomoći, posebno na sjeveru Gaze. Podsjetio je da više od 20 od 36 bolnica u Gazi ne može pružiti uslugu.
Definitivno mislim da su djeca ta koja u Gazi najviše pati. UNICEF ovo ovdje što se dešava naziva ratom protiv djece. Normalno u svim krizama kao što je ovdje ratovi škode djeci koja su najugroženija. Međutim, dok obično oko 20% nestalih čine djeca, u Gazi je ta brojka blizu 40%. Više od 10.000 djece je ubijeno, a broj i dalje raste. Ne znamo koliko je ljudi pod ruševinama. Ovo je apsolutno pogubno za djecu. Mnoga djeca su gladna, a glad je neizbježna. U Gazi ima puno posla. 2/3 kuća i zgrada su u ruševinama. Psihološka trauma koju su djeca doživjela bit će ogromna oblast kojom se treba pozabaviti. Rusija je rano jutro izvela raketni napad na ukrajinski glavni grad Kijev, pri čemu je povrijeđeno 8 osoba te su oštećene stambene zgrade i industrijski objekti, potvrdio je gradonačelnik Vitalij Kličko. Dodao je da su ostaci srušenog ruskog projektila pogodili nekoliko stambenih zgrada, industrijskih objekata i dječji vrtić. Hitne službe su na terenu u različitim dijelovima glavnog grada i gase nekoliko požara. Načelnik vojne uprave grada Kijeva Sergej Popko također je naveo da je Rusija izvela raketni napad na Kijev i to nakon pauze koja je trajala 44 dana. Podijelivši informaciju da je ruska vojska u napadu koristila krstareće i balističke rakete, Popko je kazao da je uzbuna za zračni napad u glavnom gradu trajala oko 3 sata. Ponovo se vraćamo u našu zemlju. Čimburjada je spontano okupljanje i dugogodišnja tradicija Zeničana koji tako dočekuju proljeće uz rijeku Bosnu i Čimbur. Tradicionalno dolazak proljeća je u 13 sati najavio i prvi kupač. Nakon smrti Emilijana Kneževića i Hamida Begovića, koji su to decenijama radili, zato je zadužen Zijad Zahirović, kojeg je pokojni Knežević proglasio za svog nasljednika. Pripremljene su i porcije čimbura i napici za navijače koji će doći na utakmicu. Polufinalna baraža u nogometu za plasman na Euro 2024. pritome ne razdvajajući navijače Zmajeva i gostiju iz Ukrajine. A selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Savo Milošević je odredio koji igrači konkurišu za večerašnji duel baraža protiv Ukrajine. Milošević na pripremama ima 26 igrača, a morao je prijaviti 23 za duel na Bilinom polju. Kao što se i pretpostavljalo, za večeras ne računa na Nemanju Bilbiju te na Saida Hamulića, koji nije u takmičarskoj formi, dok ime trećeg nogometaša šokiralo sve navijače Zmajeva. Naime, iako su mnogi očekivali Benjamina Tahirovića u početnoj postavi za večerašnji duel, veznjak Ajaksa će sa tribina gledati utakmicu. Utakmica na Bilinom polju igra se večeras s početkom u 20 sati i 45 minuta. Za kraj ćemo do Kine, odakle donosimo priču o kineskom poštanskom sektoru koji bilježi brzi rast u periodu januar-februar. Kineski poštanski sektor obradio je ukupno 26,26 milijardi paketa u prva dva mjeseca ove godine, što je 25,1% više u odnosu na prethodnu godinu, saopštio je u sredu kineski državni poštanski biro. U tom periodu, kineske kompanije za ekspresnu dostavu igrale su glavnu ulogu u pružanju poštanskih usluga u vezi sa turizmom tokom praznika proleća. Indeks razvoja ekspresne isporuke iznosio je 329,6 u prva dva mjeseca 2024. godine, što je 26,7% više u odnosu na isti period prošle godine, prema podacima biroa. Indeks je sastavljen na osnovu podataka velikih logističkih firmi koje obavljaju usluge dostave. Odražava sveukupne poslovne aktivnosti i trendove u kurirskom sektoru u zemlji. Toliko u večerašnjem dnevniku. Više informacija potražite na portalu oslobođenje.ba. Doviđenje.